Dobar dan. U današnjem linku govorimo o inovaciono-preduzetničkom centru Tehnopolis. Gost Radija Crne Gore, televizije i portala je koordinator za programske aktivnosti, istraživanje i razvoj Tehnopolisa, Đorđe Brkuljen. Dobar dan i vama, gospodine Brkuljen. Dobar dan, hvala na pozivu i naravno pozdrav za sve koji nas prate, odnosno gledaju i slušaju. Tehnopolis je prošlog mjeseca obilježio 6 godina aktivnog rada, iako je osnovan 2 godine ranije, tačnije 2014. Osnovani ste za pomoć malim i srednjim preduzećima, svima onima koji žele da započnu svoj biznis, ali i da razviju start-up ideju. Da li, gospodine Brkuljen, Tehnopolis ostvaruje svoju misiju? Pa, mi smo osnovani, dakle, kao što ste napomenuli, 2014. praktično smo sa useljenjem u novu zgradu 2016. počeli sa praktičnim radom i da, mi radimo na pomaganju malim i srednjim preduzećima, međutim akcenat dajemo na inovativna preduzeća, pomažemo i individualce, timove, start-upove, inovatore, tako da imamo čitav, da kažemo, dijapazon podrške koju možemo da pružimo i rekao bih da, ostvarujemo svoju misiju, dakle, unaprijeđujemo nacionalni inovacioni i preduzetnički sistem u Crnoj Gori, naravno zbog ukupnog održivog ekonomskog razvoja Crne Gore. Rekao bih da smo postali međunarodno prepoznatljiv i kredibilan centar kako u Crnoj Gori, tako i u regionu i u tijelu, naravno, Evropske unije, pogotovo u državama gdje imamo partnere. Postali smo mjesto gdje zaista možemo da pružimo konkretnu podršku razvoju, prije svega inovativnim idejama, opet kažem, nezavisno da li se radi o fizičkim licima, timovima, definisanim start-upovima, mikromalim srednjim preduzećima. Sproveli ste brojne projekte i danas predano radite na osmišljavanju i realizaciji projekata. Koji su aktuelni i šta se planira za naredni period? Pa, zaista u prethodnom periodu imamo dosta projekata. Imamo dosta i aktuelnih. Ja ću samo pomenuti prvo da imamo projekte iz različitih programa Evropske unije, prije svega. Riječ je o trilateralama Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, trilaterali Italija, Albanija, Crna Gora. Imamo projekte iz Dunavskog transnacionalnog programa, Adriona, Mediterana i tako dalje. Imamo projekat koji je aktuelan, koji je finansiran od strane Kraljevine Norveške. Naravno, postoji projekti, odnosno programi koje pored Evropske unije, kao što su Aid Jump Starter, RISE i tako dalje, finansiraju GIZ, Evropska investiciona banka i tako dalje. Ono što je isto važno, što bih istakao, da je svaki naš projekat usklađen sa misijom i vizijom Tehnopolisa, odnosno svaki naš projekat zaista je usmjeren ka tome da daje posticaj razvoju inovacija u Crnoj Gori. Kao što sam rekao, istaću par projekata kao aktuelnih, kao što su RISE, to je jedan program podrške startupovima iz oblasti socijalnog preduzetništva i mogu sad i da najavim, će uskoro biti novi poziv da se ljudi sa idejama prijave. Kraftino, jedan jako zanimljiv projekat, finansiran od strane Kraljevine Norveške preko programa Norveška za vas, a koji sprovodi UNOPS iz Crne Gore, gdje mikro i malim firmama dajemo konkretnu podršku kada žele do savremene proces proizvodnje. Dakle, oni su recimo prošli određene obuke koje se tiču 3D modelovanja, 3D štampe, pa praktične primjene na 3D štampačima. Prošli su obuke za pripremu za korištenje CNC mašina i tu su radili na softverima za dizajniranje, programiranje. Sad nas do kraja mjeseca očekuje i završna obuka praktičnog rada na tim mašinama koje inače mi posjedujemo u Tehnopolisu. Spomenut ću ovdje i projekat InnovaNet, isto značajan projekat gdje ćemo nadograditi kapacitete naše laboratorije za industrijski dizajn, o kojoj će malo kasnije biti riječi, ali recimo tu je značajna aktivnost gdje ćemo opremiti 2 kabineta od 2 srednje škole u Crnoj Gori sa opremom za mehatroniku, robotiku, audio, video i tako dalje. U pitanju su gimnazija iz Podgorice, Slobodan Škerović, i srednja elektroškola iz Nikšića. Dakle, i na taj način dajemo konkretnu podršku i zaista vidimo
svjetlu budućnost u svoj toj djeci koju želimo da pružimo sve što možemo, naravno, mi, a kasnije i njihovi profesori. Da, jako je važno i djeci prilagoditi nauku, inovacije i istraživanja. Tako je. Također, u okviru ovog projekta imat ćemo i obuku za nezaposlene na CNC mašinama. Projekat isto Green CBC koji nam jako značajan, gdje ćemo nadograditi našu opremu za biotehnološku laboratoriju. Što se tiče planova, većina projekata se nažalost završava do kraja ove godine, međutim mi predano radimo na pripremi projekata za nove pozive koje nas očekuju ili do kraja godine ili početkom godine. U tom smislu već formiramo konzorcijume, već kontaktiraju nas partneri, mi kontaktiramo naše, da kažemo, tradicionalne partnere, tu će biti novih partnerstava. Sada nam je trenutno fokus na Dunavskom transnacionalnom programu gdje je već izašao poziv, očekujemo skoro poziv na trilaterali Hrvatska, Bosna, Hercegovina, Crna Gora. Očekujemo također i poziv za bilaterale, odnosno za prekogranične saradnje sa Bosnom, Hercegovinom, Albanijom, Kosovom. I trenutno također čekamo još rezultate nekih projekata gdje smo aplicirali, kao što je recimo prekogranična saradnja sa Srbijom, tako da i tu očekujemo rezultati, nadamo se da će to biti povoljno po nas i naše partnere. A evo, kažete da predano radite, a koliko ste uspjeli da doprinesete razvoju nauke, inovacijama, istraživanju, segmenti bez kojih je nezamisliv i ekonomski i društveni napredak Crne Gore? Da, praktično svaka naša aktivnost je na fonu do razvoja inovacije u Crnoj Gori i u tom smislu smo prilagodili našu misiju, viziju, naravno aktivnosti koje sprovodimo, počevši od naših programskih aktivnosti, gdje nam je cilj da promovišemo tu inovativnu kulturu kroz različite vrste događaja koje organizujemo tokom godine, kao što su meetupi, hakatoni, lokalne, nacionalne, međunarodne konferencije, gdje pod svjetlo stavljamo sve one teme koje su aktuelne u već ozbiljno razvijenim društvima i državama, tako da želimo i našu državu da jednog dana vidimo u tom, kažemo, svjetlu. Pored programskih aktivnosti, naravno, kroz rad našeg biznis inkubatora i kroz dva programa predakceleracije koja smo sprovodili, također postičemo razvoj inovacija gdje dajemo konkretnu podršku za inovativne ideje. Recimo, pomenut ću ovdje, pored naravno biznis inkubatora o kojem ćemo posebno pričati, pomenuo sam projekat RISE gdje se dobija i financijska i nefinancijska podrška za ideje, također Boost Me Up predakceleracijski program koji startupima nudi također financijsku i nefinancijsku ponudu, već podršku, gdje je akcenat na toj mentorskoj podršci. Imamo pool izuzetno dobrih mentora, kako iz Crne Gore, tako regiona i Evropske unije, gdje u suštinski, onako i kada njih pitamo i evaluiramo kompletan program, više im to znači nego nekakva podrška u smislu novca, koja opet nije, da kažemo, velika. Tako da, kažem, sve naše aktivnosti su podređene razvoj inovacija i promociji, da kažemo, nauke. Također vratit ću još na inovacije, da kažem da kada smo praktično počeli s radom prije 6 godina, mi smo zatekli inovativni sistem koji je tek u nekakvom razvoju. Obaju. Tako je. I sada je već, čini mi se, drugačija priča. Mnoge više inicijativa, mnogo više ideja. Ljudi su svjesni šta znače inovacije, kakav doprinos razvoju države mogu da donesu, sve više organizacija koje se isto i bave ovim, ali sve više ideja koje dolaze i traže naravno podršku. I onako, možda neskromno ću saopštiti, ali stvarno smatram da je Tehnopolis dao veliki doprinos tome. Iako se mi nalazimo u Nikšiću, mi smo izuzetno prepoznati kako u Crnoj Gori, tako i u regionu, odnosno naš rad i naši rezultati. Tome najbolje govore korisnici naše podrške i više nego možda mi. Tako da nam je to prava, da kažem, satisfakcija kada od drugih čujemo da govore o nama u pozitivnom svjetlu. Što se tiče nauke, mi radimo na promociji nauke. Radimo na promociji
važnosti spajanja nauke i biznisa i sami planiramo u narednom periodu da radimo na određenim naučno-istraživačkim projektima, gdje nam je izuzetno važna saradnja sa univerzitetom i sa fakultetskim jedinicama, gdje one mogu da iskoriste Tehnopolis kao ozbiljan resurs za njihove naučno-istraživačke radove ili, nadam se, u bliskoj budućnosti zajedničke naučno-istraživačke radove. Tako da, eto, to je otprilike što se tiče nauke. Pored, kažem, nekih promotivnih aktivnosti, planiramo. I mi sami radimo, ali planiramo da uvezujemo što više nauku i biznis. Koliko trenutno imate stanara, biznis inkubatora i koliko korisnika co-working prostora koji je nešto kasnije otvoren u Tehnopolisu? Pa, trenutno imamo 10 stanara. Do sada smo podržali 50 ideja, od kojih su već neki počeli budu ozbiljni biznisi, održivi biznisi. Naš biznis inkubator ima nekolike linije, da kažemo, podrške u zavisnosti od toga u kojoj se fazi vaša ideja nalazi. Dakle, imamo predinkubaciju, inkubaciju, virtualnu inkubaciju i naravno korišćenje naših usluga pod komercijalnim uslovima. Sve ove faze zavise od stupnja razvoja vaše ideje. Tako da vi možete da dobijete od nas infrastrukturnu podršku u određenom momentu u vidu kancelarijskog prostora, korišćenje sale za sastanke, multimedijalne sale, ali ono što je značajnije, možete da dobijete konsultantsku podršku, možemo da vas umrežimo sa određenim stakeholderima, možemo da vam pomognemo oko samog plana razvijanja vaše ideje i naravno trenutno, pošto smo, da kažemo, ograničeni budžetski, mi smo svu suštini podršku stanarima biznis inkubatora vukli iz projektnih aktivnosti. Tako da sada imamo situaciju gdje možemo da im pružimo i konkretnu podršku kroz naša tri infrastrukturna segmenta koja bih također pomenuo, to su laboratorije za industrijski dizajn, data centar i biotehnološka laboratorija. To su jako bitni segmenti za Tehnopolis. Jako ali bitni za segmenti za korisnike, ja bih rekao prvo, zato što laboratorije za industrijski dizajn imamo već iza sebe 20 projekata, prototipa koje su inovatori i timovi radili kod nas, start-upovi, i mi proširujemo dijapazon rada naše laboratorije za industrijski dizajn, gdje posjedujemo i 3D printere i softvere za 3D modelovanje, imamo opremu za 3D skeniranje, CNC mašine i sada proširujemo, recimo, usluge naše laboratorije. Do kraja godine bi trebalo da nabavimo i ozbiljen mašinski obradni centar i tu imamo komunikaciju sa opštinom Nikšić, rekao bih, i razumijevanje da nas obezbedi dodatan prostor, malo smo prerasli Tehnopolis. Tako da nam treba, tako da nam treba i dodatni prostor gdje bi proširili tu našu, da kažem, laboratoriju. Dakle, tu svaki inovator, startup ili tim može da dođe i da dobije podršku. Također planiramo saradnju i sa srednjim školama, srednjim stručnim školama, pogotovo sa univerzitetom, mašinskim fakultetom, koji nam je dobar partner, gdje ćemo, nadam se, sljedeće godine formirati jedan edukativni centar za 3D i CNC tehnologiju i robotiku. Što se tiče biotehnološke laboratorije, ona je usmjerena na, naravno, razvoj i podršku poljoprivrede u Crnoj Gori. Za sada radimo nekoliko vrste analiza. Imamo drona koji je specijalizovan za praćenje vegetacionog statusa usjeva, koji relativno brzo pokazuje rezultate stanja vaših usjeva, gdje ne morate gubiti puno vremena. Na to radimo i prisustvo bakterija u prehrambenim proizvodima animalnog porijekla PCR metodom. I ono što je specifično za našu laboratoriju, što je jedinstveno u Crnoj Gori, jedini imamo opremu za testiranje ispravnosti mehanizacije koje se nanose pesticidi. I tu imamo odličnu saradnju s Upravom za bezbjednost hrane, fitosanitarne poslove i veterinu, gdje već godinu dana radimo monitoring na teritoriji čitave Crne Gore, ali planiramo i proširenje sa analizom zemljišta. Nadam se da ćemo uskoro imati i to u Nikšiću, kao i da ćemo, pošto imamo tečni hromatograf, da ćemo njega staviti u funkciju gdje ćemo raditi prisutno nekih 17 antibiotika u mlijeku i mliječnim proizvodima. I naravno, da završim sa infrastrukturom, data center koji ima
svetno dobre performanse za kompjut, za razvijanje vještačke inteligencije, za backup storage. Njega dajemo kao podršku startupovima, ali ga dajemo i kao podršku univerzitetu, odnosno naučno-istraživačkim timovima. I uskoro bi trebali da ostvarimo jednu konkretnu saradnju sa Prirodno-matematičkim fakultetom, tako da će oni dobiti resurse našeg data centra. A što se tiče podrške, da li pratite vaše stanare i korisnike coworkinga, da li oni spremni izaći na tržište rada nakon podrške koju im dajete? Korisnici coworking prostora su obično ljudi koji već imaju razvijene svoje biznise, koji su i, kažemo, freelanceri, koji ne žele da rade od kuće, ne mogu da rade od kuće, ne žele da rade u kafićima, a opet ne žele neku klasičnu, da kažemo, atmosferu kancelarije. Tako da to su specifični ljudi koji onako, vjerovatno, iz želje za većom slobodom više vole da rade u coworking prostoru, ali ne samo zbog toga, već coworking prostor ljudi mogućnosti umrežavanja različitih ljudi, različitih struka, različitih poslova, često znaju da nađu zajedničke projekte i zajedničke klijente. Mi imamo trenutno, do sada smo imali, mislim, 50-ak korisnika u prethodnih par godina naše coworking prostora, koji je također dat kao podrška, odnosno ljudi još uvijek ne plaćaju za to. Ono što je značajno, pokrenuli smo priču o digitalnim nomadima u prethodne dvije godine, gdje smo prošle godine imali veliku konferenciju u Budviku, gdje se prvi put na ozbiljan način govorilo o digitalnim nomadima, o mogućnostima u Crnoj Gori, gdje smo ih identifikovali i doveli određene digitalne nomade koji već dolaze u Crnu Goru. To smo radili, naravno, u partnerstvu sa Intera tehnološkim parkom, sa BIT centrom iz Tuzle, sa Zadarskim sveučilištem. Ove godine je već isto bila druga konferencija na Jahorini, gdje smo također učestvovali u organizaciji pored Intere i Proaktiva iz Niša, koja je također okupila sve relevantne aktere i zaista gledamo da promovišemo Crnu Goru i region kao jednu dobru destinaciju za digitalne nomade, a prije svega mora imati određene uslove kao što su infrastruktura i promocija i naravno dobri coworking prostori kao što je naš. Crna Gora za to ima potencijal. Apsolutno. Crna Gora je tu, da kažemo, prepoznata kao jedna od potencijalno dobrih destinacija, zbog blizine mora, planine, zbog razvijene određene internet infrastrukture. Postoji i dalje se razvija i svakog mjeseca, svake godine više i coworking prostora, ali naravno tu se naravno gleda i onaj moment koštanja, da kažemo, osnovnih potreba, odnosno standard je kod nas za njih super, jer oni zarađuju velike sume novca. Kad to primijenite na naš standard, vi dobijete praktično idealan život. Također ono što se gleda i bezbjednost. Mi smo bezbjedna zemlja, tu nema nikakvih, da kažemo, problema. I to su nekakvi preduslovi. Imamo prelijepu prirodu, imamo gostoljubive ljude, tako da sve su to preduslovi za privlačenje i za dolazak njihova. Koje ćemo, nadamo se, iskoristiti na pravi način, no samo kratko da se osvrnemo i na obuke. Tehnopolis organizuje niz ciklusa obuka koje nisu namijenjene samo biznis sektoru, već i najmlađima. Kratko samo da pomenemo kakvo je interesovanje i koje su najznačajnije obuke. Pa mi u suštini radimo obuke kako bi i na taj način jačali inovativni ekosistem. Dakle, i radili na njegovom formiranju i tako dalje. Interesovanje za naše obuke je uvijek veliko. I jedni smo od prvih, možda u Crnoj Gori, koji su počeli da na sistematski način rade određene obuke. Što se tiče obuka, evo, pomenut ću možda par njih, odnosno teme, kao što su dizajn i štampa, web dizajn, programiranje za djecu i odrasle, 3D modelovanje i štampa za također djecu i odrasle, razvoj proizvoda, robotika i kodiranje i tako dalje. Sada ih ne pominjem sve, zaista ih ima i 20-ak. Skoro 600 polaznika do sada smo imali u ovih prethodnih 6 godina. Reći ću da radimo sa uzrastima od vrtića do odraslih. Dakle, imamo kurikulume za robotiku i kodiranje, radimo sa predškolskim uzrastom, imamo super saradnju sa vrtićima iz Nikšića, radimo sa osnovcima, srednjoškolcima, studentima i odraslima. Tako da.
A u odnosu na početke, koliko je Crna Gora i koliko su preduzetnici spremni da napreduju, da se usavršavaju, da prate savremene načine i poslovanja i biznisa, gdje je Crna Gora po tom pitanju? Pa, Crna Gora, da ne budem previše pesimističan, ali napreduje. Dakle, ne možemo reći da nema određenog napretka. Sad, mi želimo da to bude još bolje, naravno. Preduzetnici koji su u sistemu naše podrške, naravno, oni su spremni da napreduju i da se prilagođavaju tržištu. Vidite kako je danas tržište, se mijenja bukvalno iz dana u dan. Međutim, oni su spremni da prilagode i njihov način poslovanja i možda neke nove proizvode ili usluge da ponude i tako dalje. Tako da su izuzetno spremni, makar ovi koji se nalaze u sistemu naše podrške. Za 6 godina rada stekli ste i brojne partnere. Postali ste prepoznati ne samo u Crnoj Gori, već i regionu. Koliko je ta međunarodna saradnja značajna? Znamo za sam rast Tehnopolisa veoma, ali značajna je sigurno i za razvoj nauke i inovacija u Crnoj Gori. Pa, Tehnopolis do sada ima, pričamo o cifri nekih 150 partnera koji nekima, vjerovatno, nevjerovatno zvuči. Ali zaista tako, to su partneri i kroz veliki broj projekata koje imamo, koje smo imali, a koji ostaju, sa kojima planiramo buduće projekte, ali imamo i partnere sa kojima imamo bilateralnu saradnju, odnosno saradnju nezavisno od projekata. Imamo neke određene zajedničke, kažemo, aktivnosti. Snaga Tehnopolisa je također, snažni smo i onoliko koliko imamo dobrih partnera, od kojih možemo i dalje da učimo, od kojih možemo da primijenimo određena znanja, određene prakse. Što se tiče partnera iz Crne Gore, ja zaista moram pomenuti da nam je prvi prirodni partner, naravno, Ministarstvo nauke i tehnološkog razvoja, sa kojim smo bukvalno u svakodnevnoj komunikaciji, saradnji, gdje planiramo sadašnje i buduće aktivnosti i tako dalje. Tu su, naravno, Ministarstvo evropskih poslova, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Univerzitet Crne Gore, opština Nikšić, jer se ipak nalazimo u Nikšiću, brojne IT kompanije sa kojima sarađujemo, ICT Cortex, Privredna komora, Unija poslodavaca, Fond za inovacije, tako dalje, da nabrajam dalje, možda se neko ne ljudi, ako ga preskočim. Što se tiče međunarodnih partnera, zaista imamo odlične partnere, ja moram pomenuti par njih, iako ih ima dosta, kao što su, to su suštini institucije slične nama iz regiona i Evropske unije, Intera tehnološki park iz Mostara, Naučno-tehnološki park iz Čačka, BIT centar iz Tuzli, ICBL iz Banja Luke, ZEDA iz Zenice, Area tehnološki park iz Trsta, Tehnološki park Ljubljana, Zagrebački inovacijski centar i tako dalje, da ne nabrajam, zaista je veliki broj naših, da kažemo, regionalnih i EU partnera. Imamo još toliko vremena da nam kažete kakav je partner vlade Crne Gore, odnosno ona je vaš osnivač, ali pored vaših brojnih uspjeha, vi se svake godine borite za financije. Uglavnom se financirate iz projekata. Ima li nade da ćete u narednom periodu dobiti izdašniju podršku od države? Kao što ste rekli, vlada Crne Gore je osnivač i 100% vlasnik Tehnopolisa, tako da i ona ne mora biti prirodan partner. Ja. Nada postoji i mi se zaista nadamo da ćemo konačno, pogotovo sljedeće godine, dobiti dovoljno financija za neke naše operativne, da kažemo, troškove. Do sada oko 85% naših financija smo mi obezbeđivali kroz projekte, odnosno programe Evropske unije. Dosta toga se završava ove godine, tek će biti pozivi sljedeće godine, tako da sada zaista očekujemo da nas prepoznaju i da nam daju pravu, da kažemo, podršku u sljedećoj, pogotovo do kraja godine i naravno sljedeće godine. Eto, poziv nadležnima da razmisle o vašem predlogu. Vrijeme za Link je isteklo. Hvala vam što ste bili gost Radija Crne Gore, televizije i portala. Hvala i vama i hvala na pozivu. Gost Linka bio je koordinator za programske aktivnosti, istraživanja i razvoj inovacijno-preduzetničkog centra Tehnopolis Đorđe Brkuljen. Moje ime je Mira Rovčanin. U ime ekipe koja je realizovala današnji Link, zahvaljujem se na pažnji. Lijep dan.